Obrenovčanin Ivan Pavlović nekoliko decenija živi i radi u Beču. I on i supruga su zdravstveni radnici, a kako sam kaže, četvrti lockdown u Austriji nije ga iznenadio. Nekih većih promjena i nema, jedino što su gastronomije, frizeri, kozmetički saloni i tako te usluge, to je od danas zatvoreno. Prodavnice su također sve zatvorene, sem prehrambenih proizvoda, marketi to još radi, apoteke rade, pošte, banke i to je to. Škole su otvorene, ali upravo sam baš čuo da je 70% dece danas pohađalo nastavu, a 30% je ona online nastavi. Kontrole poštovanja mera postojale su i ranije, ali i prošle nedelje su u centru Beča otvoreni božićni marketi, koje ne možete posetiti bez QR koda. Kazne su poprilično visoke. Ako uđeš u restoran bez tog zelenog pasoša, što je inače i nemoguće da uđeš, ali kazne su bile oko 3600 evra. E sad je apsolutno sve zatvoreno, tako da na ulici, naravno, niko ne kontroliše, ti možeš, i ako nisi vakcinisan, i prošle godine dok je bio lockdown, svako od nas ima pravo da izađe, da se bavi sportom, ali ne možeš da se krećeš ako bez nekog razloga, dalje 500 metara od stana. Znači, ako ne ideš na posao, to ti je jedino dozvoljeno da ideš na posao i da ideš u kupovinu, da se snabdeš namirnicama i to je to. Protesti protiv epidemioloških mera Austriju su potresali i prethodnih meseci, međutim prošlog vikenda uoči lockdowna oni su eskalirali. Navodno da je bilo, neki mediji javljaju 40.000, ova Slobodarska partija, pošto su oni i predvodili te proteste, oni su navodno izjavili da je bilo oko 100.000 učesnika na protestima. Velika većina naših ne želi da se vakciniše i baš danas smo imali razgovore u firmi, jednostavno od 1. februara će najverovatnije biti obavezna vakcina za sve. Ne znaju još da li će u to biti i deca od 12 godina uvedena ili tek od 18 godina. Na dnevnom nivou testira se ogroman broj građana. Primjera radi, u subotu je testirano 600.000 ljudi, od kojih je na virus pozitivno 15.000. Obavezni smo da se testiramo, naravno taj PCR test je besplatan, ali je u svim zdravstvenim ustanovama obavezan. Naravno, sva deca, školska deca moraju tri puta u toku nedelje da se testiraju da bi uopšte mogli da uđu u školu i naravno, pored tako velikog broja testova, naravno da mora da će da pokaže i taj velik broj inficiranih. Kakav će biti efekat novih mera i kako će se život dalje odvijati, znaće se 13. decembra kada lockdown prestaje za vakcinisane. Ukoliko mere ne daju očekivane rezultate, lockdown bi mogao da potraje i posle božićnih praznika.